Danas, osim obuke koju ćemo, da kažem, započeti i nastaviti sutra, radit ćemo, odnosno predstavit ću program Evropske unije, dakle EUPRO, koji je onako dugo očekivan, a najavljen je još početkom godine, i to je drugi javni poziv EUPRO, odnosno kancelarije za kancelarije Evropske unije, koja je u saradnji sa našom vladom, dakle vladom Republike Srbije, raspisala ovaj drugi javni poziv koji se odnosi na podršku malih i srednjih preduzeća. A u kom smislu? U smislu, dakle, dodele sredstava, to su tako reći grantovi, za nabavljanje opreme za njihovo poslovanje, uvođenje nekih usluga koje se odnose na sertifikaciju, resertifikaciju, softverska rešenja i tome slično. I ona se, ta podrška se sastoji, odnosno namenjena je malim i srednjim preduzećima koje su registrovana od 2014. do 2018. godine. I sastoji se iz dva lota, tako reći. Taj prvi lot se odnosi na preduzeća, upravo kao što sam malo pre rekla, koje su proizvodne delatnosti, koje su registrovane 2014. do 2018. godine. I grantovi za tu kategoriju su opredeljena do 300.000, od 10 do 30, pardon, 1000 evra, a ostali odnosno drugi lot je namenjen brzo rastućim, odnosno privrednim subjektima koji su orijentisani izvozno, i tu su grantovi nešto veći. I samo i učešće preduzetnika je samim tim i negde veće za ovu drugu kategoriju, odnosno 20% za preduzetnike iz prvog lota, ove prve kategorije, i 30% učešća za ove iz druge kategorije, odnosno za brzo rastuće privredne subjekte.